Najizdašnija podrška za proizvođače i prerađivače voća i povrća dolazi iz IPARD fonda. Za jesen nadležni najavljuju raspisivanje prvih poziva iz IPARD 3 programa. IPARD fond u okviru novog programskog perioda 2021-2027, namenjen podršci investicijama u srpsku poljoprivredu i ruralni razvoj, bit će mnogo izdašniji od prethodnog IPARD 2 programa. Iz evropskog budžeta u sklopu IPARD 3 programa bit će dostupno 288 miliona evra, a iz nacionalnog 90 miliona. Zajedno sa doprinosom korisnika, čak oko 580 miliona evra mogu biti investirana u poljoprivredu Srbije i njena ruralna područja. Na jesen će, kako je više puta najavljeno iz Ministarstva poljoprivrede, odnosno Uprave za agrarna plaćanja, biti raspisani javni pozivi iz IPARD programa Mere 1 i 3, na kojima će proizvođači i prerađivači voća i povrća moći da konkurišu za podršku u izgradnji i opremanju voćnjaka, plastenika, prerađivačkih kapaciteta, nabavku opreme, mašina i traktora. Da bi se učestvovalo na IPARD javnim pozivima u voćarstvu i povrtarstvu, neophodno će biti da investicija iznosi najmanje 50.000 evra. Povraćaj iz IPARD kase je od 50% u meri 3 prerada voća i povrća do najviše 75% koliko se može dobiti u meri 1 investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava. Kada je reč o nacionalnim izvorima finansiranja, u toku je javni poziv za podsticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura. Raspisan je 7. avgusta i trajeće do 7. septembra ove godine. Podsticaji obuhvataju investicije u nabavku novih mašina i opreme za primarnu proizvodnju biljnih kultura u zaštićenom prostoru, primarnu proizvodnju voća i grožđa, primarnu proizvodnju povrća, cveća, aromatičnog i lekovitog bilja, ubiranje voća, grožđa, povrća, cveća, aromatičnog i lekovitog bilja. Najviši ukupni iznos podsticaja koji korisnik može da ostvari u jednoj kalendarskoj godini je 800.000 dinara. Voćari i povrtari mogu da učestvuju i na konkursu za nabavku opreme za navodnjavanje. Konkurs za ostvarivanje podsticaja za nabavku nove opreme za navodnjavanje u 2023. godini otvoren je do 11. avgusta. Također, do 17. avgusta ove godine otvoren je javni poziv za podsticaje za podizanje višegodišnjih zasada voćaka i hmelja. Maksimalni iznos podsticaja za nabavku sadnica voćaka i hmelja su 2,5 miliona dinara. Za nabavku naslona za proizvodne zasade voćaka i hmelja 825 hiljada dinara, za pripremu zemljišta, odnosno za nabavku substrata sa sertifikatom 375 hiljada dinara i za analizu zemljišta 100 hiljada dinara. Uz konkurse koje raspisuje Ministarstvo poljoprivrede na nacionalnom nivou proizvođačima i prerađivačima voća i povrća i proizvođačima prateće opreme, plastenika, protivgradnih mreža, boks paleta, stubova, pakerica, linija za preradu i drugo, dostupni su i krediti Fonda za razvoj, investicioni za trajna i obrtna sredstva za početnike i mlade. Otvoren je i program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte u 2023. godini. Poljoprivrednici u Vojvodini su u nešto boljem položaju u odnosu na kolege u centralnoj Srbiji, jer osim republičke i podrške svojih lokalnih samouprava mogu da računaju i na pomoć pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, kao i nekoliko fondova. Vrste pomoći na koje mogu da računaju su različite, od bespovratnih podsticaja, subvencionisanja dela iznosa investicije, subvencionisanja kamate za kredite pa do povoljnih kreditnih linija, recimo onih preko Fonda za razvoj poljoprivrede Autonomne pokrajine Vojvodine.